U današnjem video radu analiziram kolike su šanse da se švedski višenamenski borbeni avion u svojoj najnovijoj i najmoćnijoj varijanti Gripen E bolje prodaje na svetskom tržištu naoružanja. Naime, Saab Gripen je mali, svestrani borbeni avion koji ispunjava vrlo specifične švedske zahteve, ali njegova specifičnost ne znači da je inferioran u borbenoj efikasnosti u odnosu na borbene avione drugih zemalja. U stvari, najnovija Gripen E varijanta uključuje karakteristike koje bi mogle inspirisati drugi da dizajniraju budućnost borbenih aviona, odnosno to je borbeni avion sa potencijalom da evoluira. Gripen E izgleda skoro identično prethodnim varijantama ovog borbenog aviona, ali on toliki iskorak napred da je proizvođač kompanija Saab čak razmišljala da mu da potpuno novo ime. E-serija, kako se sada zove, zasnovana je na jednosedima i dvosedima Gripen A i B varijanti. Gripen C i D je njegov direktni prethodnik i dok E model jednosed spolja izgleda veoma slično prethodnicima, iznutra je skoro potpuno drugačiji. Prvi prototip Gripen E izveo je svoj prvi let 15. juna 2017. godine u Saabovoj fabrici u Linköpingu. Avion je nešto veći od modela C, što omogućava povećanje unutrašnjeg kapaciteta goriva za oko 30% u odnosu na svog prethodnika. Avion takođe ima veće usisnike vazduha, snažniji General Electric F414 GE39E motor i 10 spoljnih podvesnih tačaka za podvešavanje naoružanja. F model sa 2 sedišta se trenutno razvija za brazilsko vazduhoplovstvo koje je naručilo 36 Gripena EF varijanti. U decembru 2020. godine prvi od planiranih 60 aviona Gripen E isporučen je švedskom vazduhoplovstvu da učestvuje u zajedničkom programu testiranja između Saaba, švedskih oružanih snaga i Švedske agencije za nabavku, skraćeno FMV. Kompanija Saab vidi ovu vrstu zajedničkog testiranja kao važan način da prati potrebe švedskih oružanih snaga na prvoj liniji fronta, nešto što se veoma ozbiljno shvata jer uvrštava unapređenja na osnovu operativnih iskustava kako bi ispunila nove zahteve borbene upotrebe. Praksa da se eskadrile švedskog kraljevskog vazduhoplovstva popune test pilotima kompanije Saab postoji već duže vreme i dala je veoma dobre rezultate. Letenje sa eskadrilom omogućava probnim pilotima da zadrže operativnu perspektivu i steknu uvid u to kako piloti Kraljevskog ratnog vazduhoplovstva koriste letelicu. Ovo pruža mogućnosti za razvoj novih i korisnih nadogradnji na osnovu stvarnih zahteva pilota Švedskog kraljevskog vazduhoplovstva. Gripen E može da nosi do 7 raketa kompanije MBDA Meteor tipa vazduh-vazduh, a opremljen je radarom sa aktivnim elektronskim skeniranjem kompanije Leonardo ES-05 Raven i Leonardo Skyward G infracrvenim sistemom za pretragu i praćenje, skraćeno IRST. Novi sistem elektronskog ratovanja EVS je karakteristika koju kompanija Saab posebno ističe. Ovaj sistem za upozorenje o približavanju raketama MAVS je sposoban da detektuje pretnje u vazduhu oko aviona od 360 stepeni u krug. Posebno je napredna nova arhitektura avionike Gripena E. Saab tvrdi da je njegov dizajn revolucionaran. Konfigurisan je na takav način da se novi hardver i softver mogu brzo instalirati za obavljanje novih misija. Sami računari se mogu brzo zamenuti kako bi se kontinuirano povećala računarska snaga, plus otvorena arhitektura znači da kupci ovog aviona u drugim zemljama mogu da dizajniraju i razviju sopstveni softver, omogućavajući im da brzo implementiraju nove tehnologije i sisteme za borbu protiv pretnji koje se stalno menjaju bez hardverskih ograničenja. Kompanija Saab aktivno radi na avionici i sistemima misija koji se mogu prilagoditi na bojnom polju, tako da pilot može da se bori već prvog dana sukoba, da stekne određeno iskustvo, a zatim da nadogradi to iskustvo za dodavanje novih ili prilagođavanje postojećih softverskih aplikacija kako bi stekao prednost u borbi. Upravo ovakvu vrstu fleksibilne sposobnosti avionike piloti zahtevaju od američkih proizvođača
jer vojska nastoji da uvede nove sposobnosti u nove i postojeće tipove aviona mnogo brže, sa ažuriranjem softvera koji bi se mogao desiti čak i tokom leta. Pored napredne avionike, Gripen E je opremljen sa nekoliko vrhunskih senzora. Bio je to prvi višenamenski borbeni avion koji je opremljen radarom sa aktivnim elektronskim skeniranjem postavljenim na rotirajuću platformu. Ovo omogućava rotaciju antene, a mehanička rotacija i elektronsko skeniranje značajno povećavaju vidno polje radara. Generalno na borbenim avionima radarska antena sa aktivnim elektronskim skeniranjem se obično montira u prednjem položaju bez mehaničkih rotirajućih platformi, a ugao zahvatanja obezbeđuje antenski niz koji odbija snop levo i desno. Šveđani su zaključili da što je širi ugao zahvatanja cilja, to bolje za pilota i vratili su se mehanici. Kao rezultat toga, antena Gripena E omogućava sektor pretraživanja od 140 stepeni unutar vidnog polja od 200 stepeni oko prednjeg dijela aviona. Pored skeniranja pravo napred, ova rotirajuća antena omogućava pilotu da osmotri radarom nazad levo i nazad udesno. Ovo je ogromna prednost tokom borbe izvan optičke vidljivosti ili uslovima jakih elektronskih protimera protivnika, kada ne vredi slati borbenu letelicu u prostor gde deluje protivvazduhoplovna odbrana. Kombinacija rakete Meteor i radara sa aktivnim elektronskim skeniranjem na rotirajućoj platformi je moćna kombinacija za Gripen E. U teoriji, pilot bi mogao ispaliti rakete na neprijateljske letelice na velikim udaljenostima, a zatim se sakriti u Dopplerovom slepom uglu svog radara dok bi nastavio da vodi rakete do cilja. Istina, takva taktika je dobra protiv starijih modela borbenih aviona, jer nove generacije kao što su Su-57 imaju dodatne radare s antenama na bočnim površinama trupa, odnosno imaju skoro 57 stepeni vidljivosti. Protiv Su-57 i sličnih aviona Gripen E nema mnogo šanse, ali protiv starijih borbenih aviona može biti veoma efikasan. U suštini, Gripen E ima radarski sistem sa aktivnim elektronskim skeniranjem koji mu omogućava da usmeri raketu do cilja na velikom dometu zračenjem radara u protivnički Dopplerov slepi ugao. Ova tehnika u kojoj se borbeni avion okreće za otprilike 90 stepeni od protivničkog pulsnog Dopplerovog radara da bi leteo okomito na njega nije nova. Radari koriste Dopplerov pomak za merenje relativne brzine uočenog cilja, filtrirajući objekte sa malom relativnom brzinom. Konkretno, avionika aviona se bori protiv smetnji na zemlji. Avion koji se niti približava, niti udaljava od protivničkog radara, već leti upravno, može ući u radarsku nišu. Ovo neće učiniti letelicu nevidljivom, ali će bar otežati nišanjenje cilja. Švedska kompanija Saab je zvanično izjavila da ima strategiju da nadoknadi prednosti stealth tehnologije u avionima pete generacije. Upotreba infracrvenog sistema ranog upozorenja je deo celokupnog paketa senzora koji pomaže Gripenu da postane ozbiljan protivnik borbenim avionima sa stealth karakteristikama. Uređaj IRST, odnosno Infrared Search and Track, je deo tih naprednih senzora, ali kompanija Saab radi sa radarom i drugim sistemima za detekciju i nadzor radi unapređenja algoritama koji obrađuju informacije dobijene od svih senzora aviona. To je obrada veoma slabih signala, što omogućava da se napravi razlika između cilja i drugih signala, recimo ptice na primjer. Rad sa Saabovim algoritmima omogućava da se otkriju objekti koji su oko 10 puta manji nego što su bili pre nekoliko godina. I na kraju, efikasnost u suprotstavljanju i radarskoj prekrivenosti nije samo u vezi sa infracrvenim senzorima, jer stealth borbeni avioni koriste tehnike smanjenja ica odraza, već je reč o kombinaciji senzora da bi se to postiglo. Sam Gripen E nema geometrijske karakteristike koje odlikuju stealth borbene avione. Saab veruje da će, pošto se softver i hardware tako brzo menjaju, stealth avioni na kraju postati vidljivi za radare. Pošto je veoma teško promeniti ili rekonfigurisati okvir aviona Gripena u budućnosti, bez ogromnog ulaganja vremena i novca, Saab je odlučio da je bolje da održi korak sa konkurencijom koristeći tehnologije koji se brzo razvijaju osim stealth karakteristika za pobjedu nad protivnikom, kao što je napredno elektronsko ratovanje.
Stealth borbeni avioni poput američkog F-35 su izuzetno skupi za razvoj i proizvodnju. Gripen je dizajniran da se brzo rasporedi u male baze na terenu uz minimalnu logistiku i da ga održava mali tim tehničara koji može brzo da održava i popravlja avione. U sposobnim rukama iskusnog osoblja, Gripen je sposoban da napuni gorivo i montira rakete za najmanje 10 minuta. Ovo značajno poveća efikasnost borbenih naleta jer omogućava izvođenje velikog broja borbenih naleta u datom vremenskom periodu. Korišćenje kamuflaže u vidu naprednog i prilagođenog sistema za elektronsku borbu umjesto ulaganja u mnogo skuplju fizičku geometrijsku stealth konfiguraciju zasnovanu na oblicima i novim specijalnim premazima u skladu sa Saabovom filozofijom da cena treba da bude takva da Švedska i kupci njenih borbenih aviona to mogu da sebi priušte. Jedna od ključnih prednosti Gripena je njegov sistem elektronskog ratovanja ili EVS. Potpuno je nov za Gripene i pruža ono što Saab naziva digitalni štit. Ideja je bila da se kontinuirano i ubrzano širi i razvija sistem za borbu protiv budućih pretnji na osnovu proučavanja kako bi protivnički avioni mogli da evoluiraju. Integrisani EVS kombinuje aktivne i pasivne sisteme za zaštitu aviona kao i sistem upozorenja na rakete od 360 stepeni. EVS sistem Gripena E uključuje aktivne i pasivne mogućnosti elektronske borbe kako bi ispunio sve zahteve misije. Sistemi kao što su Leonardo, Bright Cloud su dobar primjer vrste tehnologije koja se sada efikasno koristi, iako zasnovana na starim sistemima i mamcima. Kontrolišući sve napredne sisteme, pilot sedi u potpuno novom kokpitu. Nakon dugog razmišljanja, švedsko vazduhoplovstvo je odlučilo da sledi primjer Brazila i odabere jedan širokougovni displej VAD za Gripen E. Evolucija od 3 velika displeja u pilotskoj kabini Gripena varijante C i D, VAD daje pilotu veće mogućnosti u smislu svesti u situaciji i sposobnosti da reaguje na taktičku situaciju koja se razvija. Saab je odabrao Targo 2 displej montiran na pilotsku kacigu HMD za pilote Gripena E. Za razliku od, na primjer, američkog F-35, kokpit kod Gripena E kombinuje HMD i VAD sa head-up displejem HUD. Treba priznati da Saab ima mnogo iskustava akumuliranog tokom godina s interfejsom čovjek-mašina, HMI. U Gripenu je dizajniran da bira i filtrira elemente koji su važni za pilota. U zavisnosti od želje pilota, interfejs možda neće prikazati brzinu rada motora ili koliko je goriva u kojim rezervoarima, ako to nije potrebno u datom trenutku. Ako sistem radi savršeno, pilotu neće reći ništa dodatno, preopterećujući ga informacijama koje su često nepotrebne. Pilot može izabrati željeni nivo automatizacije u zavisnosti od scenarija misije na koje leti. Gripen C je već koristio ovaj princip, a sada pilot može da bira ručnu, poluautomatsku ili potpuno automatsku kontrolu. To znači da pilot može da odluči da želi da kontroliše i upravlja svime, da odobri ili odbije sugestije sistema ili da uradi ono što je najbolje za sistem. Ove informacije se prikazuju kao simboli na displejima, zvukovi ili glasovne poruke u zavisnosti od režima. U suštini, razvojni tim Saaba je učinio sve da pilotu što više olakša donošenje važnih taktičkih odluka. Kompanija Saab objašnjava da interakciju čovjeka i mašine vidi kao sljedeći korak u omogućavanju platformi i pilotu da rade zajedno, dodatno proširujući sposobnost spajanja senzora, prilagođavanju zadacima, pa čak i učenja. Također je vredno podsjetiti da su Šveđani među prvima u svijetu primenili sistem razmjene podataka između aviona. Još 80. godina prošlog veka, švedski piloti su upravljali avionima Viggen sa sistemom za razmjenu podataka između borbenih aviona. Ideja je nastala jer je potencijalni protivnik bio brojčano nadmoćniji od švedskog ratnog vazduhoplovstva, pa je napravljen sistem koji je razvijen kao sredstvo mrežnog uvezivanja za razmjenu taktičkih informacija, tako da je vodeći pilot para aviona video ono što je video njegov krilni pratilac. Ova mogućnost je ostvarila efikasno taktičko dejstvo i dalo mnogo iskustava koje su kasnije pomogla da se stvori sistem sposoban da se nosi sa mnogo složenijim taktičkim situacijama.
Švedski konstruktori i programeri su zatim nastavili da koriste simulaciju, odnosno predviđanje situacija direktno u avionu prilikom izvođenja borbenih misija na osnovu podataka misije unetih na zemlji i taktičkih informacija dobijenih od senzora avionike kako bi pilotu ponudili najbolji pravac akcije. U zavisnosti od protivničkih akcija, sistem može da kaže pilotu da bi druga letelica mogla imati priliku da ga napadne, kao i na primjer šta će se desiti ako pilot odluči da okrene letelicu ulevo. Dakle, pilot ne samo da gleda u displeje i sam odlučuje da li je u opasnosti ili ne, već letelica može stalno da obaveštava pilota i predlaže akcije, nešto poput šta ako. Međutim, jedno je kada sistemi aviona obaveštavaju pilota o zaista korisnim stvarima putem glasovnih poruka, a sasvim drugo kada počnu da predviđaju situaciju koja u borbenoj situaciji može biti toliko nepotrebna da će dovesti do neželjenih posledica. Kada je u pitanju obuka, tačnije koordinacija akcija pilota i ponašanja aviona, Gripen ima ugrađene sintetičke scenarije obuke. Dakle, jedan avion može, na primjer, da angažuje simuliranog protivnika u borbi vazduh-vazduh izvan vizualnog dometa, odnosno BVR. To znači nema potrebe da drugi avioni budu u vazduhu da bi pilot Gripena E uvežbavao različite moguće scenarije borbe, posebno one koje zahtevaju veliki broj letelica. Takvi scenariji su implementirani u ugrađeni računar Gripena E, a sam avion može zbuniti pilota unusima tokom leta za obuku. Jasno je da danas bespilotne letelice mogu da igraju ulogu protivničkih ciljeva u vazduhu, ali s pomoć scenarija u MSS-u moguće je simulirati rad kopnenih PVO sistema i ciljeva na zemlji, a sve se to može unapred programirati. Postoji veoma značajna ušteda, posebno kada je u pitanju vežbanje pomorskih operacija. Jedan ili dva broda i programirani režimi obuke mogu učiniti onoliko za obuku pilota koliko čitava eskadrila nije mogla da uradi u prošlosti. Gripen je ranije ponekad bio kritikovan od strane stručne zajednice zbog nedovoljnog potiska motora F-404. Ipak, Gripen je mali borbeni avion koji može da izdrži značajno borbeno opterećenje, ali je pitanje sa kim ga uporediti. Gripen E je teži od svog prethodnika, ima dodatne pilone i povećan kapacitet goriva, ali je to kompenzovano snažnim motorom GE F-414 u poređenju sa F-404 u prethodnim modelima. Predstavnici kompanije Saab kažu da niko u svetu nije uspeo da minimizira otpor u letu kao što su oni to učinili sa Gripenom. Sve se svodi na softver za kontrolu leta i kako je konfiguracija aviona maksimizirana, u kojoj prednji horizontalni stabilizatori, odnosno kanari i delta krilo rade zajedno. Inteligentni sistem kontrole leta uvek podešava letelicu na minimalni otpor u letu u bilo kom režimu leta. To znači da je potisak F-414 od skoro 10 tona u režimu dodatnog sagorevanja u Gripenu E značajniji nego što su objavljene cifre na papiru. Gripen E je dizajniran da odgovara i gde je moguće prevazilazi performanse Gripena C uprkos povećanju njegove veličine i težine. Dakle, iako Gripen E serija može izgledati slično ranijim verzijama borbenog aviona, ona je značajno drugačija. Možda bi bilo bolje nazvati ga Super Gripenom, s obzirom da je njegova evolucija slična onoj kako je FA-18 Hornet evoluirao u FA-18 verzije EF Super Hornet, samo u manjem pakovanju. Ono što je od najveće važnosti za mala vazduhoplovstva, malih zemalja, je to što Gripen zahteva malo infrastrukture za održavanje, ima visoku dostupnost i može ga održavati mali tim mehaničara, a takođe i najmanje košta po satu naleta od aviona 4.5 i 5. generacije borbenih aviona. Same ove taktičko-tehničke karakteristike Gripena E čine ga veoma atraktivnim u eri kada najnovije borbeni avioni mogu biti spremni za misiju za duplo toliko vremena. Iako Gripen E serija dolazi u vreme kada se stealth borbeni avioni sve više koriste širom sveta, on nudi širok spektar vrhunske mogućnosti u relativno malom, tehnički naprednom i jednostavnom paketu.